Lideri DF-a kažu da su šefa delegacije Evropske unije u Podgorici Iva Orava informisali da ih politički proganja glavni specijalni tužilac Milivoje Katnić. Nezakonitom prisluškivanju, slanju agenata, provokatora koji snimaju po nalogu Katnića razgovore nezakonito i vrlo brzo ćemo dostaviti konkretne primjere i konkretne dokaze za ovo što smo ovdje tvrdili. Upozorili ga da takva politika iza koje stoji Đukanović dovodi Crnu Goru u sve veće i veće probleme i može izazvati konflikte i sukobe, da stanje u Crnoj Gori nije dobro. Tokom sat razgovora lideri DF-a kazali su zvaničniku Brisela i da reforma pravosuđa u Crnoj Gori nije dala očekivane rezultate. Posebno su, kako ističu, ukazali na zloupotrebu instituta pritvora. Crna Gora godišnje troši milijone i milijone evra zato što neke neodgovorne sudije olako prihvataju zahtjev tužilaštva za određivanje pritvora ljudima, od kojih su najdrastičniji primjeri pritvor Mihajla Čađanovića iz Demokratskog fronta. U crnogorskom tužilaštvu i u crnogorskom pravosuđu očigledno da je pritvor ključna mjera pritiska i lomljenja i prisiljavanja ljudi da rade za tužilaštvo. Čelnici fronta predočili su Oravu i mišljenje da bi uz DF trebalo da stane cijela opozicija, da bojkot parlamenta nije dovoljan i da su neophodne zajedničke akcije za hitno rješavanje političke krize. Očekivanja imaju i od Evropske unije. Očekujemo da i Evropska unija shvati da je politička stabilnost sama po sebi fundamentalna vrijednost evropskih integracija i da bez političkog rješenja krize ne možemo govoriti ni o bilo kakvim rezultatima evropskih integracija. U frontu su zadovoljni sastankom, ali nijesu željeli da kažu šta im je na sve što su iznijeli rekao šef delegacije Evropske unije, već samo da je dogovoreno da se on oglasi ako osjeti potrebu.